U nedelju će, a povodom Dana Sandžaka, u Novopazarskom kulturnom centru biti održan drugi po redu internacionalni Novi Pazar Sevdak Fest. Reč je o festivalu takmičarskog karaktera na kojem će se za vredne nagrade i titulu najboljeg mladog interpretatora Sevdaha nadmetati učesnici Sandžaka i zemalja regiona. Drugu godinu za redom Novi Pazar Sevdah Fest organizuju Kulturno-umjetničko društvo Isa Beg i Kulturni centar Novi Pazar pod pokroviteljstvom Gradske uprave. U takmičarskom dijelu programa vidjet ćemo najbolje pjevače iz Sandžaka, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Organizatori su pripremili i bogat revijalni dio programa u kojem će se publika podsjetiti prošlogodišnjih pobjednika, a nastupit će i gosti iznenađenja dojeni Sevdaha. Konkurencija je stvarno velika i stručni žiri će imati stvarno veliki, ogroman zadatak da odluči koja je najbolja ove godine. Pored tog takmičarskog dela bit će i bogat revijalni deo gde će, pored poznati izvođača Sevdaha, nastupiti najmlađi folklorni ansambl Isa Beg. I pored toga, ovo nam je prilika da obeležimo na jedan stvarno dostojanstven način naš praznik Dan Sandžaka i pozivamo prilikom se one koji mogu da dođu u nedelju, ulaz je slobodan, da zajednički obeležimo taj praznik. Višečlani internacionalni stručni žiri odabraće pobjednika ovogodišnjeg internacionalnog festivala koji, podsjetimo, počinje u nedjelju u 19:00 u koncertnoj dvorani Kulturnog centra, a ulaz za taj događaj besplatan je za sve zainteresovane.